IMAX Real Estate AG je jedna od vodećih kompanija u srednjoj i istočnoj Evropi kada je u pitanju izgradnja i upravljanje poslovnim nekretninama. IMAX se bavi planiranjem, projektovanjem, promocijom i prodajom tržnih centara, nekretnina iz oblasti logistike, kao i ostalih poslova vezanih za nekretnine. Ulaganjem u projektovanje i izgradnju logističkih centara, IMAX je jedan od najvećih stranih investitora na ovom polju u Srbiji. U prethodnoj godini IMAX je na teritoriji opštine Stara Pazova završio logistički centar Logmax Alfa, u čiju izgradnju je uloženo 10,5 miliona evra. Hala od gotovo 18.000 metara kvadratnih izgrađena je po najsavremenijim standardima, poštujući sve urbanističke, građevinske i ekološke standarde. Logmax Alfa je opremljen dnevnim svetlom, platformama koje se podižu, utovarnim rampama, toplotnim pumpama, kao savremenim sistemima grejanja i hlađenja, solarnim panelima, kao i bezbednostnim sistemima. U prostor su se uselila tri renomirana zakupca. Poseban ponos je najmodernija hladnjača u Evropi, koja radi u režimu od 0 do 4 stepena Celzijusa i čiji je zakupac kompanija Mercator. Dobre ideje ne treba menjati, tako da već sledeće nedelje počinje izgradnja Logmax Beta. Ovog puta neverovatnih 30.000 metara kvadratnih biće izgrađeno po oprobanom IMAX-ovom brendu izgradnje logističkih centara, koji je već primenjen u nekoliko zemalja Evrope. U ovaj kolos od logističkog centra već početkom marta sledeće godine useliće se prvi zakupci. Logistički centri Logmax Alfa i Beta su pozicionirani na koridoru 10, koji predstavlja prirodnu vezu između Evrope i Bliskog istoka. Lokacija je izabrana zbog blizine velikih gradova kao što su Beograd i Novi Sad, blizine međunarodne pruge, kao i aerodroma Nikola Tesla i Batajnica. Logmax Alfa i Logmax Beta su samo deo od 10 objekata koji će na površini od preko 50 hektara činiti najveći logistički kompleks na Balkanu. Naročiti dragulj ovog kompleksa će biti Fashion Outlet Center, kakav poseduje tek nekoliko velikih gradova Evrope. Dobra saradnja sa opštinom Stara Pazova i naša posvećenost u izgradnji onoga što zamislimo garant su uspeha koji će doprineti razvoju kako kompanije IMAX Real Estate AG, tako i zemljama i zajednicama u kojima uspešno realizujemo naše projekte.